Sveti Petre i Pavle, smeti zmije i đavle, da me zmija ne ujde, da me đava ne sretne. Evo križa Gospodnjega, bježite stranke protivnikove, pobjedio je lav iz plemena Judina, korijen Davidov. Neka se na ime Isusovo prigne svako koljeno, nebesnika, zemnika i podzemnika. I svaki će jezik priznati, Isus Krist jest Gospodin, na slavu Boga Oca. Bože neba, Bože zemlje, Bože anđela, Bože arkanđela, Bože proroka, Bože apostola, Bože mučenika, Bože ispovjedalaca, Bože koji imaš vlast darovati život poslije smrti i pokoj poslije truda, koji si pravi kralj, čijemu kraljevstvu nema kraja, Bože, koji svime upravljaš, sve uzdržavaš, koji si sve stvorio, pruži svoju moćnu ruku, na sluge svoje zaštiti i izbavi po svom milosrđu od svih zala. Neka tvoja milost i tvoj blagoslov počiva nad svima nama, ti si Bog milosrđa, Bog spasenja, Bog života. Gospodin mi je svjetlost i spasenje, koga da se bojim, Gospodin je štit života moga, pred kime da strepim. Sveti Mihaele arkanđele, brani nas u boju, budi nam obrana protiv zloće i zasjeda đavla, neka mu Bog zapovjedi, ponizno molimo, a i ti, vojvodo vojske nebeske, Sotonu i druge pakosne duhove, koji svijetom obilaze na propast duša, božanskom jakošću u pakao protjeraj. O Marijo, majko milosti, majko milosrđa, ti od đavla nas obrani, na času smrti ti nas primi. Začeće tvoje neoskvrnjeno, prečista Bogorodice, veselje navijesti svemu svijetu, jer je od tebe isteklo sunce pravde, Isus Bog naš, koji odriješiši prokletstvo, poraziši Sotonu, smetavši smrt, dade nam život vječni i blagoslov u obilju. Mir Gospodinov neka prebiva u srcima vašim, mir na koji ste pozvani, neka vas zaogrne svjetlo Duha Svetoga, neka vas Gospodin učini nevidljivima i neuzljedivima, pred svim vidljivim i nevidljivim neprijateljima. Anđeli oko nas, neprijatelji daleko od nas, Isus je kod nas, zato moli blaženu Mariju, vazda djevicu, sve anđele i svete, da se mole za nas, da nam priteknu u pomoć. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga.